Vi è uno che ci aveva detto che la donarsi il capo di sangue che ha alzato prima. Griješi un odruku koliko smatra da možeš strpljivo podijeti glavu kasno. Wa in išeksi, wa in arata an tasil, tasilaha, fajin nekanem, la je raka Allahu mela i betu. Ako se odlučiš da griješiš, da učiniš kakav haram, nađi mjesto gdje te ne vidi Allah i ne vidi nas. Ovo su mudrosti po kojima mi braća treba da razmisli. Radi za ovaj svijet prva mudrost, prvi savjet, onoliko koliko smatra da ćeš ostati. Sve bi će Allah Želešanu u nas upozorava upozorava nas da je on i kada čovjek u normalnim uslovima života živi da ovaj svijet kratak 60, 70, 100 godina. Vjerni musliman treba da sam svoj život i rad podredi dunjalku onoliko koliko mu je neophodno da živi vrijeme i vijek koji živi na njemu. Međutim, mi se često zaboravimo i obrnuto postavljamo stvar. Trčimo za dunjalučkim dobrima. Nastojimo da što više imamo, težimo i za bogatstvom i ugledom i slavom, toliko kao da ćemo uistinu na dunjalu vječnosti. A sve to prolazno karakter. Sve što čovjek potiše, postigne na dunjalu je prolazno, kratko daha i varljivo. I u tom smislu mogu mi razmišljati. Koristi dunjalu samo zato da bi stekao ahiret. U normalnim uslovima, a pogotovo u ratnim uslovima u kojima se mi nalazimo, kada više nisi u stanju ni predvidit od prilike koliki će nas boravak na dunjalu. Mi se sjetimo samo naših saboraca, naših kolega, šehida. Od prije dvije godine dana koji su slušali sa nama i mnogi vjerovatno kad smo ovako razgovarali pretpostavljali su da se to na njih ne odnosi. Međutim, već je njih. Allah je šanku je uzosi. Nema i njihov životni vijek na dunjalu je prestao za sva vremena i nikada se više imati na ovaj dunjalu. Ko zna sutra ili za pola sata šta čeka koga beba da isto smrtno čeka od nas. U nama su želje. U nama su prohtjevi takvi da često ne pomišljamo da možemo za pola sata mi biti šehidi, da možemo biti putnici iz ovog svijeta i zato bi želio da kao mu'mini razmišljamo.
Ne treba se voditi za dunjaluka. Pogrešna je teza da se treba povući u siromaštvo, u bijedu i na taj način posvetiti se samo u bukvalnom smislu i ibadetu, nego čovjek mora imati jednu ravnotežu. Kao što kaže Omar ibn al-Khattab, Hazreti Ali radijallahu anhu, imamo li dunjake ke enneke te višu ebede, vama li ahiretike ke enneke te mutu gade. Radi za ova svijet koga ćeš vješa živiti. Naslov da imaš, da budeš od ljudi koji nisu ovisni njom. Da živiš, da možeš pomoći drugom, da svoje dijete snatiješ, da mu ostaviš kao da ćeš vješa živiti, ali za budući isto tako radi kao da te sutra smrče. Dakle, ta ravnoteža kod muslimana mora biti. I ono što posebno treba da naglasimo u ovom momentu, nemojte da nas dunija okupira. Većina nas, muslimana, je okupirana dunjalukom. Tu je tragedija. Ne smijemo dozvoliti da nas pohlepa dunjalučka odvede sa Allahovog puta. Da nas odvede u ono što navlači Allahovu sržbu. Da nas odvede ondje gdje Allah će izi svojih nije zbog toga. A na halal i dopušten način nas ovdje sve što je moguće da odvedemo dunjalučku, to nam je i halal i naređeni pas. I ovo uvijek imamo na radu. Nastojat ću da obezbijem koliko mogu, ali na halal način dopušten. Sve što nije halal neću, jer ne znam koliki je moj boravak na dunjaluku, mogu izgubiti još uvijek. Drugi savjet mudrog Lukmana je: obožavaj Allaha, robuj Allahu, pokoravaj se Allahu, ponizi se Allahu, padni na sebe Allahu i robuj mu onoliko koliko smatraš da Allah Dželešanu tebi potreban. Nažalost, braćo, komunisti su učinili da su muslimani na ovim prostorima izgubili orijentaciju, da su muslimani na ovim prostorima izgubili vlastiti identitet, da su muslimani na ovim prostorima i samo, ne samo na ovim prostorima, nego i šire općenito postali toliko poniženi toliko srani da jednostavno Allahovi neprijatelji u svijetu stavili su ih po svoju činu i većina robuje režimima kršćanskog svijeta Allahovi neprijatelji. To je se pokazalo i na Bosni. Mi smo onako, nismo nikada imali šanse da budemo neko. Mi smo vječito bili pod upravom kafira. Oni su upravljali i mi smo životarili od danas do sutra. Oni koji su ostali dosljedni vjeri, koliko od toliko, vjerovali Allah Dželešanu, išli u džamiju, znaju kako su kontretirani i ponižavani bili u komunističkom sistemu. Nije mogao napredovati da je imao 10 doktorata. Nije mogao. Kroz škole, kroz obdanište, preko javnih medija jednostavno su nas muslimane dovolili u takvu poziciju da su se mi stigili sami sebe i najradije su mnogi u tim momentima želili da su da im je ime sasvim drugačije muslimanstvo. Oni
su bili protiv Boga, protiv vjere i mnogi muslimani se poveli. Međutim, ono što je hak istin, Allahu khaliqu kulli shay, Allah je stvoritelj svega na zemlji. وَلَهُ أَسْلَمَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طَوْعًا وَكَرْهًا. Njemu se pokorava sve što je na zemlji silom, milom ili silom. Allah slavi sve što je na nebesima i na zemlji, i sunce i mjesec i drveće i kamenje i zvijezde i životinje i biljke i veliki broj ljudi. Jedina kategorija, jedina vrsta na ovom svijetu koja se nije u potpunosti pokorila Allahu dželešanuhu su ljudi. Sve drugo, sve ga veliča i slavi. Jedan broj ljudi, veliki broj ljudi to ne čini. Jer mu je data sloboda. Kao što Kur'an kaže, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Reci Muhammede, zaista moj namaz, moj kurban, žrtva koju prinosim, moj život i moja smrt je u Allahovim rukama. To mi je naređeno, ja sam prvi od muslimana kojim se pokoravam. Dakle, braćo, sve je u Allahovim rukama i moći. Svi pojedinci, sve grupe, sve grupacije, svi sistemi svijeta rade po Allahovoj osnovi. Rade po Allahovoj osnovi. Da Allah hoće, samo jednom riječu može preokrenuti čitavu svjetsku situaciju na ljudi. Kum fe kum. Samo kaže, budi i biva. Sve bi se obrnuto okrenuo na ljudi. Međutim, Allah to još neće. Neće, jer hoće da iskuša i ljude, i sisteme, i pojedince, i grupe, hoće da stavi u kušu. Hoće one zlumčare i silnike da urade toliko zla, da bi kaznio takvom čestinom kakvom kaznio nije nikoga, kako kaznio niko ko je živio na dunjalu nije zaslužio. Hoće da iskuša naše iskušenje. Hoće da vidi da će se ljudi vraćati Allahu. Hoće da vidi da će mu početi probovati u tim najtežim situacijama. Sve ide po Allahu. Nemojte misliti da Allah ne zna šta se radi. Šta se radi. I nemojte misliti da je nama više žao, da mi imamo više milosti prema ovom malom zakonom djetetu nego Allah će rešati. Ali nam ostavlja rok svima. Ono što je istina i ono što je garancija da će u istinu Islam pobijediti usprkos tim velikim sistemima. Islam će izići kao pobjednik, hoće to biti naša generacija ili neka druga. Islam će na kraju pobijediti, a nestat će cviti. U tom smislu, imajući u vidu da je naš život i naša smrt i život naše djece i vlada i bolest i zdravlje, sve zavisi od Allaha. Mudri Lukman kaže, robuj Allahu onoliko koliko smatra da je Allah hoće. A mi smo do sad smatrali, moramo priznati da nam je Allah mnogima uopće nije potrebno, ne uzubila i dala, i nekima od nas vrlo malo smo ga smatrali potrebno. Sve smo mislili da smo mi pamet i sila koji možemo sve uzaviti. Međutim, sad vidimo koliko smo sićužni, mali i nemoćni. Da bilo što. I zato, brate, roguj svom radu, padnem na srdu, onoliko koliko ti je potreba, on ti je potrebno, ti sve ne možeš. Ne možemo ni danuti bez njegove volje. Sve u njegove. I
posao zasluži Allahovo zadovoljstvo do te mjere da mu Allah kabuli to blago od tvoje osobe s obzirom kakvom se stanju u nalaznici. Treći savjet koji je Ruhman uputio svome sinu jeste radi za ahiret kao da ćeš na njemu vječno, onoliko koliko misliš o sadima. Mi već baratamo ciframa sa 5-6 hiljada godina prije nove ere, pa ne znam, 2000 godina, sad će poslije nove ere, dakle, baratamo mi ciframa, onoliko koliko ljudi znaju, sa 7-10 hiljada godina života na dunjalu. Ono što je nama poznato, Allah zna koliko traje život, ali ono što i ljudi barataju, tim podacima. 7-10 hiljada godina dunjaluka. Dosta! Bilo je siroma, bilo je nemoćni, bilo je bolesni, bilo je iznemogli, bilo je silni, bilo je tiran, bilo je sistema takvi da su čitave generacije ljudi izbrisali sa ovoga svijeta. Sjetimo se samo crkvene inkvizicije u Španiji, koja je na omači sve muslimane uništila vjerovati. Sve to prošlo. Nema niti tirana, niti muslimana, niti ljudi. Sve je ponapustilo dunjalu. I sa 10 hiljada godina su neki već izvan ovog svijeta. Na hiljadu 10 hiljada godina, mi prvi generacije, već 10 hiljada godina prošlo kako oni borave na hiljadu. A ko zna od sudnjeg dana koliko će još trajati i ko, posle sudnjeg dana vječno nikada kraja nema. Ja ne znam, možemo mi pojmiti uopšte možemo shvatiti ovaj pojam vječni. Šta to znači vječni? Znači da nema nikada kraja. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem da bi objasnio ljudima, da bi nama pokazao šta znači ta vječnost, da bi nam približio taj pojam, da bi pa o njemu više razmišljali, kaže u jednom hadisu Leutadilu dunija inda Allahi jenaha fa udati ma seka minha kafirun šerbaten ma. Da ovaj svijet dunjavu čitav sve što je na njemu vrijedi kod Allaha koliko jedno krivo od komarca Allah kafiru ne bi dozvolio ni kutlja vode i sinu. S obzirom da je bezvredan kod Allaha, Allah tu bezvrednu stvar daje kafiru. U hadisu drugom poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže kada bi Allah Dželešanuhu saopštio vijest kafirima, tiranima i silnicima, da će i državu džehennemskoj vatri onoliko godina koliko ima sitnih kamenčića na ovom dunjalu pijeska, oni bi se radovali. Uzmite sam jednu gomilu pijesa, onog sitnog, pa čitav od jedne zemlje, čitav iz zemaljske kugle, na svaki kamenčić kad im Allah saopštio god će to u džehennemskoj vatri god, toliko godina koliko je sitnih kamenčića, oni bi se radovali. Zašto? Zato što će doći nekad kraj toga, vječnosti nema kraja. I zato, braćo, mi vrlo neozbiljno shvatamo te stvari i veoma često razmišljamo o tom da kratkim svojim postupkom gestom propasimo vječnost. Damo vječni užitak za ovaj prolazni dunjaluk. O tom mu'min treba da razmišljamo. I da sve svoje misli, sve svoje riječi, sva svoja djela podredi u tom smislu. Jer kaže li se nam sve što čovjek svaku riječ koju čovjek izgovori na ovom svijetu je za njega i protiv njega, nema alternative. Svaka riječ koja je kruca iziđe, ili je u korist čovjeka, a ili pa će ima tom koristi, ili će ga optuživati i tebe na sudnji dan. Na tome, nema riječi koje će otići u halu. Mora se vladati svaki riječ, svaki postupak, svaku riječ.
Dalje, mudri Rukman kaže, gdje puna žerajtuke mi na nazi, gdje puna šuluka, pita, niri, žera, pita, niri, pita, kakvija, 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 mala, teza, vrkneta. Trudite se da se sačuvate i oslobodite žehennemske kakve, toliko nastojite da radite sve dobro, gdje budete sigurni da ćete. Čime braću sačuvamo? Nema prvo šehadet, nisu u ovom kelimi šehadete priznavati Rabba za gospodara i Muhammeda za poslanika sallallahu drugo, izvršavanje temelji islamskih dužnosti. Mi znamo koji su sadržani u pet islamskih šarta. Treće, kloniti se svi zabrana harama. Povinovati se jednostavno, povinovati se Allahovoj naredbi. Ista vojnici. I vidite kad jednu naredbu da izvršite vojniču ili nešto suprotno uradite, slijedi opomena, slijedi sankcije kazne. Vojniču naredbu, smrtnika od komandira, od vrhovnog komandanta odbrana, stava odbrana snaga, smrtnika. Ali mora se ta hijerarija poštovati, znači, ali je smrtnik on koji ja biti. I sankcija slijedi. I mi se često ne uslučavamo, onda gdje ćemo biti kažni. Pogotovo da ne usuđujemo se da uradimo nešto gdje će teža. A nađemo sebi hrabrosti i smjelosti da urada prekršimo naredbu gospodara, stvoritelja svjetova, kome ćemo svi računati, od koga ovisi smo. Kršimo tu naredbu, ne razmišljamo. A sankcija će doći. S tim što Allahove sankcije su imaju blaže, blaže su dunjalučke, kroz iskušenja, kroz bolesti, kroz nedaće, kroz siromaštvo. To su blage sankcije i Allah Dželešanuhu daje dunjalučka iskušenja onim robovima koje još voli. Griješnicima koji nije udavio svoje milosti. Pa i želi kroz ta iskušenja da očisti i da pripremi za nje. I ova posljednja, ne daj Bože, da bilete ostane te glavne karke. I zato naš trud na svakom mjestu, na svakom koraku treba da teži, razmišlja, jesam li ja uspio, evo sad da nastupi smrt, jesam, šta sam uradio, da onako se osjećam ravnodušnim i smirenim, da kažem imam se ušto pouzdat na sudnjem danu. Šta sam uradio? I stalno da razmišljamo. Stalno da razmišljamo u tom smislu. Četvrto, ko se odluči za griješenje, a mi pored svih ovih opomena, vrlo često dopuštimo sebi komocije, jednostavno čovjek mlad izgubi se, hajde, hoće prvo srdu, hoće u. Kaže Lukman svome sinu, ako se odluči da griješiš, onda je griješen oko koliko možeš Allah ukazati. Znaj dakle, da sve što uradimo čeka Allah ukazati koliko se Allah ne smrti. I koliko možeš strpiti na Allah ukazati da podnosiš, toliko griješiš. Ako se opredijelio, ako smatraš da imaš snage i moći da vječno trpiš Allahovu kaznu, vječno, onda postupaj tako da griješ i vječno idi u nebjesko kuku, najdalje je kaznena. Ako smatraš da djelimično možeš, onda djelimično onoliko koliko možeš, smatraš da možeš i držati, a provjeri se da te neko malo stavio hvati koliko bi izdržao i oni najveći heroji našli u konclogorima, biste vidjeli da su ljudi podlegli iskušenjima
i oni lumli amen, i oni koji nisu znali ništa. Rijeki su oni koji su dozvolili da mu prste reže. Kaže, dignim tri prsta, neću, odrežem filom tri prsta, pa onda mu rijetko je tako bilo, je tako je ono da roja, ali rijetko. Oni podlegli iskušenja. Mi ne znamo koliko možemo izdržati, niko od nas, ne treba se tu praviti ni veliko. Mi ne znamo koliko, ja ne znam koliko mogu podlegli iskušenja, što bilo od nas. Ne daj Bože zato su iskušenje koje ne možemo. Ne daj Bože zaslužiti iskušenje i kaznu Allahu koju ne možemo podnijeti, pa o tome razmišljamo. Uvijek mi na ovom, hoću da popijem čašu od sote, ne vidi me komanda, ne vidi. Mogu li ja to podnijeti, da odgovorim, da odgovorim za ovu čašu na ahiretu? Ako mogu nastaviti i koliko smatram da možeš trpiti Allahu kaznu svoju. Ali znaj da Allah ukazuje već na sviđu. I četvrto, ako odlučite da zgriješite, tražite, nemojte tražiti mjesto gdje vas ne vidi emir ili komadant. Tražite mjesto gdje vas Allah ne vidi. Jer vi nećete nama naći polagati, mi imamo. Niko vraća računa nama neće polagati. Sve što poduzimamo vama da kažemo, da vas upoznamo u vjeri, jeste sinim i željom da vam pomognete, da pomognemo da spoznate pravi put Islama, da budete sačuvani. Pa ako odeš na front, Allah ti da šehadet, odredi ti Allah da pogineš na frontu. Da pogineš bez grijeha, šehi kao lavo rok koji je sve probleme rešio dunjaluške i ahiretske. A ne daj Bože, prije 5 minuta se napio na front, pogodio i ode kao kjafir. Nema šehadeta tu. To ljudi izbite. Onaj ko s haramom krene na front i strpi ga metak, nemojte te nazivati šehidima. U ime koga se on bori? Samo ko se bori u ime Allaha, on je šehid. A ne može se boriti onaj u ime Allaha koji je prvo se Allaha prije nekog godina. Iz tih razloga sve ovo što činimo, ciljem da pomogu da shvatite, braćo, nikom od ljudi neće račun polaga, svi ćemo Allaha. Kad ratujete, ratuj vas kao mu'min koji je Allah zadovoljan. Kad ideš na front, ako gineš, gine kao mu'min s kojim je Allah zadovoljan, koji iz tog momenta osjeti mir iz dženneta. Na ljudima koji metak pogodite, vi možete imati znake gdje li šehid ili nije. Šehid nema muka. Šehidska smrt je lagana. Lagana, laša. Šehidska ruža s mirisom izlazi. On nema muka nikakvim samiti. I u tom smislu, nemojte se skrivati nijakome. Ako hoćemo griješiti, skrivajmo se skroz, onim se djelala, ne vidim nada. Drugim riječima, nema mjesta na dunjavu gdje Allah ne vidi šta radi. I mene. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Allahu pripada sve što je na nebesima i zemlji. وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنْفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُمْ بِهِ اللَّهُ. Sve što budete javno i tajno radili, javno ispoljavali i skrivali u sebe, zato Allah to zna i pozvat će vas na odgovornost. Sve i javno i tajno, za Allah i Zlašanom, nema tajne. Nema, nigdje se ne može, onda Allah ne zna što radi. Svaki pojedinac i njegov imenak i svoji hrvosti. Prema tome, preporuka Lismana, nema mjesta svati sine da sa Allahom ne možeš sakriti melekima. Ne možeš se sakriti da ne registruju tvoj grijeh. I kloni se ti. U tom smislu volio bi da Allah Dželešanu se smiluje svima, da shvatimo ove poruke i da prihvatimo Isusa. I da budemo u istinu od onih robova
koje će kroz život dunjalučki voditi Allahom milost. I nemojmo, braćo, se opuštati nijednog momenta. Vi pratite i ovu vojnu situaciju u svijetu, ona je veoma komplikovana. Ko se od vas, ko je od vas prije 2-3 godine bio, sjeća se u našim govorima nastupno da smo govorili još prije 2 godine kada je tek rat počeo da je od zavjera kršćanstva protiv islama na ovim prostorima. Evo sad se to definitivno. Ko nama može pomoći jedino? Može pomoći jedino svevišnji rad, ako zasluži. I koga on pomogne, nema, taj može izgubiti. A da bi Allah pomogao nama, va in tansurullah yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Ako vi pomognete Allah, i Allah će vama pomoći učvrstiti vas na pravom putu. Ako vi svojim postupcima budete postupali u duhu vjeri, odbacivali što ne valja Allahova i pomoć na pomoć, može to biti jedna grupica, nemoj da nas uopšteno, da shvatamo uopšteno, još svijet se kvari, svijet ne dolazi iz sebi. Jedna grupa kad se vrati Allah, radi jednog pojedinca, u cijeloj Bosni, ako ima jedan rob Allahu drag u čitavoj Bosni, Allah Đelešanu će svu Bosnu u stanje sačuvati radi jednog svog roba koga. A da ne govorim da kad se nađe 5, 10, 15, 20, 100, a da ne govorim kad se nađe 1000 vojnika u 7. muslimanskoj koje je Allah zadovoljno. To je garancija, ne sam Bosna, čita svijet. Ali taj nivo braća treba očuvati i steći. Vi ste vidjeli u svojim bitkama, malo analizirate, vidite, onda će Allah ukaže svoju pomoć, vi napredujete, gdje ne ukaže, nema, sve pada. I zato postupajmo u životu. I još jedan savjet na mjeru. Molim vas, poslujte svoje komandire, komandante. Gdje god postupite suprotno tome, znajte da s tim Allah Đelešanu nije sve. Nije. Oni posljednji povratak vaš, sve ove lijepe ljudiske, sve što ste uradili, sve je pokvarila jedna grupica ljudi kad se vratila u grad. Pucanje prosim. Vi treba da shvatite, nažalost, da još ima muslimana koji ne vole ono što je muslimansko i ne vole pogotovo ono što je islamsko. Muslimani. Shvatite da još ima muslimana iz prvog safa džamije koji još ne vole ono što je muslimansko pogotovo islamsko. Ne vole. Šta je razlog, ja ne znam. Ali ne vole. Svojim ponašanjem to pokazuju da ne. I gdje god se sad desi u gradu, i onaj iz prvog stafa, i onaj tamo, i onaj, to je sedam osnovnici. Ne moramo reći te izvajce. Ne moramo. Prvo, znajte, ne daj Bože, da dođe u krizu, ali znate u kakvoj smo krizi s municijom. Još da će taj odgovarati za živote poginanih ljudi koji je 5 metra kristicu uzrao, a oni se u Bosni ne uspiju odbraniti. Taj će morati Allahu svaki pojedinac račun položiti zašto su ubijeni ti 5 ljudi, a ti s 5 metra kristicu. Zašto? Srčka armada, nolika kolika je, nolika srta, tempu koju su imali, došli su situaciju, slušali ste i na vezu da kažu na šeljko-teziškom čuvaj municiju, nema. Tolik je za nama. Otkud nama, mi imamo samo nekoliko pravi istinski prijatelja u svijetu koji nam pomažu i koji još ratujemo s njim. Hvala što mi. I mi sad nađemo za shodno da to slobodimo. Ne može se nikako to uraditi.
Ne može. Vi se veselite tekbirom sa subhanala, s pjesmom, zapljevaj pjesmu kroz grad. A ne može. Jer svaki metak je jedan život muslimanski u Bosni, shvatite. Svaki metak. Bosna nikada neće pasti, nikada osim u situaciji, ne daj Bože da nam municije sitne nestane. Može nekad granata, nije i bilo, ali smo se branili i odbranili. A ne daj Bože kad ti nestane sitne municije. Tad će Bosna pasti, tad će sve pasti. Ako mi tog nismo svjesni, onaj ko nije tog svjestan, ja ne znam kako onda to čuje dobro. Zato, braćo, molim vas, budući nastavite da poštujete upozorenje svakog upozorenja svojih komandanata i da se u duhu to ponašate. Ko ne bude, ko bude remetija to, mi ćemo naći načina. Ba, ovim privremenim, molim se već ima vlada na sučnici, na pravom putu, a mi ćemo imati sučnici. Ne budu pravi razdala sam kriva, ne budu pravi sučnici.